Dobar večer vam želim, ocijenjeni gledatelji i gledateljke. Vi gledate Centralni Zenica Info, a ovo su vijesti dana. Danas postavljen kamen temeljac za novu upravnu zgradu javnog preduzeća Vodovod i kanalizacija. Obilježava se 115 godina sindikalnog pokreta. Kakav je položaj radnika? Sutra počinje Zenica Summer Fest 2020. online. Kamen temeljac za izgradnju nove upravne zgrade javnog preduzeća Vodovod i kanalizacija položen je danas u krugu preduzeća. Sve ove aktivnosti realizuju se kao dio projekta Bosna 2, a radiotelevizija Zenica će kroz nekoliko reportaža predstaviti najznačajnije aspekte tog projekta. Nova poslovna zgrada biće savremen poslovni objekat koji će omogućiti dobre radne uslove za zaposlenike preduzeća. Izuzev arene i muzeja, nova poslovna zgrada ovog preduzeća predstavlja jedini gradski javni objekat koji se gradi u posljeratnom periodu i kao takva predstavlja pozitivan doprinos budućem razvoju grada. Izgradnjom nove zgrade mi ćemo stvoriti dobre radne uslove za radnike preduzeća, omogućit ćemo da svo administrativno osoblje može da radi na jednom mjestu i omogućit ćemo da možemo da instaliramo opremu koju preduzeće koristi u radu i novu opremu koju će koristiti u radu u budućem radu. Kamen temeljac za izgradnju nove upravne zgrade položili su Emir Pašalić, direktor preduzeća, i Fuad Kasumović, gradonačelnik Zenice. Pred njim su kapitalni projekti za ovaj grad. Plava voda, odvodnja, jer smo dobili grant KfV-a od 36 miliona maraka da napravimo separator u banlozima i ostali projekti koji rade. Ja im se zahvaljujem, su građanima ovog grada omogućili da ni jednu sekundu nemamo redukcija. Znate kako je stanje u Sarajevu i ostalim gradovima. Zgrada će biti onakva kakva priliku, evo možete priliči jednom ovakvom preduzeću gdje će i građani moći lakše svoje probleme rješavati, gdje će i uposlenici javnog preduzeća imati normalne uvjete rada i što je najbitnije, to će biti komanda kuća odakle će komandovati dotokom vode i odvodnje. Ovo preduzeće realizuje pored svojih osnovnih aktivnosti koje se odnose na uredno snabdjevanje pitkom vodom i na odvodnje otpadnih voda i razvojni projekat Bosna i Hercegovina 2 u vrijednosti od 10.785.500 eura koji se realizuju na području Zenice, ali i u drugim kantonima. Predstoji nam realizacija još dva kapitalna projekta, a to je izgradnja regionalnog vodovoda Plava voda kao i izgradnja postrojenja za tretman otpadnih voda sa pripadajućim sistemom kolektora. Tako da je u biti pred preduzećem jedan period intenzivnog razvoja. I ova upravna zgrada nova će omogućiti dobre uslove da možemo da izvršimo sve svoje zadatke ove sada i one koje nam predstoji. Završetak radova na izgradnji upravne zgrade očekuje se u julu 2021. godine, a vrijednost projekta je 990.000 eura. Sve ove aktivnosti realizuju se kao dio projekta Bosna 2, a radio televizija Zenica će kroz nekoliko reportaža predstaviti najznačajnije dijelove ovog projekta. Za Zenica Info, Belinda Dorić. Sindikalni pokret u Bosni i Hercegovini ove godine puni 115 godina svog postojanja i djelovanja, a u kojoj mjeri se sindikat u sadašnjem trenutku uspio nametnuti kao ravnopravan socijalni partner vlastima, te kakav je trenutno položaj radnika, pitali smo o tim povodom predsjednika Sindikata metalaca Zeničko-Dobojskog kantona. Mi nećemo reći ništa novo, je da je taj položaj dosta težak, posebno radnika u realnom sektoru, s tim da je situacija daleko teža tamo gdje nema sindikata, znači nego kod poslodavaca kod kojih je sindikat formiran, postoji ogromna razlika, znači u pravima tih radnika. I sindikat trenutno djeluje u jako teškim uslovima, pojašnjava naš sagovornik. Naspram sebe imamo i vlast, imamo i poslodavce, u principu vlast djeluje nekako servilno prema poslodavcima i njihovi zahtjevi daleko lakše prolaze, o tome svjedočimo i u zadnje vrijeme.
iz tog razloga što je kod njih ta ekonomska moć, mogućnost uticaja i na politiku i na određene nosioce te političke vlasti, dok s druge strane, kao što sam rekao, sindikat, pogotovo u realnom sektoru, djeluje u vrlo nepovoljnim uslovima, veliki broj radnika uopšte nije sindikalno organizovan, imamo jako veliki problem u privatnim firmama gdje većina radnika radi temeljem ugovora o radu na određeno vrijeme. Tamo je praktično nemoguća misija formirati sindikat, iz prostog razloga što se ljudi boje. Uprkos tome, sindikalna borba se nastavlja, ističe Kenan Mujkanović poručujući. Naša borba nema alternativu i sindikalna borba u principu nikad nestaje, nikad nećemo riješiti sve probleme, ali u svakom slučaju sa sindikatom je teško, bez sindikata bi bilo 100 puta teže. To je u principu neka poruka koju bi ja želio uputiti. Za Zenica Info, Vesna Jovanović. U narednih 10 dana, prema najavi iz javnog preduzeća Ceste Federacije, bit će završeni radovi na sanaciji tunela Vranduk. U toku su radovi na ugradnji opreme za upravljanje, a tunel bi trebalo da bude u funkciji do početka septembra. Radovi na sanaciji tunela Vranduk 2 počeli su u septembru 2018. i izvode se u skladu sa odobrenjem za građenje koje je izdalo Federalno ministarstvo prostornog uređenja i planom upravljanja okolišem i društvenim aspektima za projekat rehabilitacije tunela Vranduk 2 i rekonstrukcije mostova Bosna 4 i 5, podsjećaju iz javnog preduzeća Ceste Federacije BiH. Svi radovi su trebalo da budu završeni do marta ove godine, ali je dinamika usporena kašnjenjem isporuke opreme iz inostranstva i situacijom sa pandemijom koronavirusa. Rok za završetak radova na rehabilitaciji tunela Vranduk 2 i rekonstrukciji mostova Bosna 4 i 5 bio je do kraja marta 2020. i taj rok je produžen do 4. septembra. U toku marta izvođač radova imao problema sa dopremom materijala i opreme na gradilišta iz inostranstva i to za radove koji su po dinamici trebali biti izvedeni prije završnog sloja asfalta. Na kompletnu dinamiku izvođenja je dodatno uticala i situacija sa zatvaranjem granica usled pandemije COVID-19. Odgovor je koji smo dobili iz javnog preduzeća Ceste Federacije BiH na pitanje o aktuelnim radovima. Na upit o aktivnostima koje je javno preduzeće Ceste Federacije dužno poduzeti na rekonstrukciji saobraćajnice koja se koristi kao alternativni pravac u slučaju blokade saobraćaja na magistralnom putu M17 zbog izvođenja radova na tunelu Vranduk i mostovima Bosna 4 i 5, odgovor nismo dobili. Trenutno su u toku radovi na ugradnji opreme za upravljanje tunelom. U servisnoj cijevi su izvedeni iskopi, a preostali su radovi na ugradnji hidroizolacije, sekundarne obloge, instalacija i donjeg stroja. Završetak radova u glavnoj cijevi na tunelu Vranduk 2 očekuje se za 10 dana. Izvođač radova na rehabilitaciji tunela Vranduk 2 i rekonstrukciji mostova Bosna 4 i 5 je Joint Venture Herring DD Široki Brijeg i BBM Sarajevo. Vrijednost radova koji se finansiraju kreditnim sredstvima Svjetske banke i Evropske investicijske banke je blizu 17 miliona maraka. Za Zenica Info, Sanja Stević. Zenica Summer Fest. Sve što zaželiš. Online. Iako je pandemija koronavirusa promijenila svakodnevni način života, organizacioni odbor Zenica Summer Festa odlučio je ove godine realizirati festival u online formatu. Na naše veliko zadovoljstvo, ni ove godine nije izostala podrška grada Zenice u pripremi i organizaciji festivala koji zvanično počinje sutra. Ovo ljeto ćemo ispratiti u dobrom ritmu, raznovrsnim sadržajima, prije svega muzičkih programa i koncerata koji su obilježili prethodne festivale, ali i novim programima koje smo pripremili, a od kojih izdvajamo sutrašnji koncert ansambla Anantango. U 20:30 pratite nas uživo sutra na svim našim platformama. Zenica Summer Fest 2020. bit će otvoren uz vatromet i harmonikaški ansambl, a u tom terminu ćete svake večeri sve do 19. septembra moći pratiti odabrane festivalske programe. Sutra nakon svečanog otvorenja pogledajte premijerno i solistički koncert naše sugrađanke Senke Slipac. Na ovogodišnjem Zenica Summer Festu bit će kao i prethodne 2 godine muzike za svačiji ukus. Od klasične muzike do sevdalinke, odnosno kako to popularno kažu, od Baha do Sevdaha. A sve to ćete moći ispratiti u programu Radio Televizije Zenica, ali i na našem web portalu www.zenicainfo.ba, kao i na našim zvaničnim društvenim mrežama.
Prema riječima sugrađana koji se s nostalgijom prisjećaju festivalskih noći iz prethodnih godina, bolje je i online format nego nikako. Ja sam prisustvovao sam na sve te koncerte, ali nažalost ovo kako je vrijeme sad, ova korona, to će biti vjerojatno spriječeno, ali mislim da bi bilo dobro, ali ako se ne može, šta se može? Pa dobro, ne bi bila loša ideja ni tu. Naravno, da ću pratiti, mora se isprati takvi događaja u našem gradu. Još jednom pohvala za te organizatori, svaka čast. Sljedeće godine bude uživo, naravno. Pa šta ćemo, to je tako viša sila, ne možemo. Jedino nekako možda da se distancira, ali to je jako teško, jako teško. Biće online izdanje, hoćete pratiti? Hoću svakako, to pratim svake godine. Inače, pratim ovaj, jasno, pohvalno da i tako nešto ima. Meni je žao, mi u sklopu, odnosno preko organizacije Naša djeca i Radioaktiv također jesmo organizovali jedan festival pozitivnih radijacija, ali zbog koronavirusa nema tog muzičkog dijela. I naravno da je, mislim, to žalosno, ali šta ćemo, obzirom da je situacija još uvijek kritična, možda je to u ovom trenutku najbolje rješenje. Hoćete pratiti naš festival online ove godine? Pa nadam se da hoću. Rezervirajte već sada svoje vrijeme narednih 22 dana u terminu od 20:30 i uživajte. Predlažemo vam i da ne propustite radijsku emisiju za najmlađe Mali, a veliki petkom, subotom i nedjeljom, a festivalski sadržaj će biti emitirani i putem naših partnerskih televizijskih kuća u Sarajevu, Goraždu i drugim gradovima. Za Zenica Info, Alma Huskić. U prvom kolu prve lige Federacije Bosne i Hercegovine nogometašice Zeničkog Čelika sa visokih 6-1 na domaćem terenu pobjedile su ekipu Rosa Brandis. U ovogodišnju sezonu iza Brandice trenerice Đane Đordić ušle su pojačanje sa 6 novih nogometašica koje su većinom igrale u premijer ligi. To su Čančar, Škiljo, Osmančević, Avdić, Fetić i Kundić. Plan uprave na čelu sa predsjednikom Rusmirom Spahićem jeste stvaranje stabilnog i jakog prvoligaša koji će u narednim sezonama izboriti mjesto u premijer ligi. Da to pojačanje napravi jedan iskorak zajedno sa drugim dijelom ekipe i da probamo biti neko ko je zapažen u ženskom fudbalu, da probamo napraviti nešto što je trebalo već davno biti, obzirom da je ženski nogometni klub Čelik bio učesnik premijerskog takmičenja, takmičenja premijer lige, tako da ga nastavimo sad sa tim pojačanjima vratiti tamo gdje bi trebao biti. Pandemija koronavirusa dodatno je otežala rad sportskih kolektiva. Nogometni klub Čelik jedan je od rijetkih koji okuplja žensku populaciju. Osnovno finansiranje za trenažni proces i takmičenje do sada je bilo od grada Zenice i Zeničko-Dobojskog kantona. Vrijedna uprava uspjela je sklopiti ugovore sa nekoliko sponzora koji nažalost nisu iz Zenice, što pokazuje kakav je odnos prema ženskom nogometu. Mislim da mi u upravi kluba smo zauzeli taj stav da ukoliko ovaj klub treba da bude samo da bi postojao, onda bolje i da ga nema. Mislim, u ovom klubu treba napraviti jednu ekipu koja će napraviti rezultate, ekipu koja će napraviti jednu situaciju u kojoj će, pored toga što se prati drugi muški fudbalski klubovi, doći da se prati ženski fudbal, obzirom da je on inače u regiji, u ekspanziji, zašto volki grada nema tako fin, normalno i uspješan fudbalski klub. Dodatni problem za ženski nogometni klub Čelik jesu tereni i termini na Kamberovića polju. Zbog pojave novih klubova i nedostatka dovoljnog broja terena prinuđeni su za snalaženje. Trenutno je u Zenici evidentan nedostatak nogometnih terena. Imamo situaciju da sa pojavom novih klubova imamo sve manji prostor za treniranje. Ženski nogometni klub Čelik inače broji u treningu nekih, ajde da kažem, prosjeku 15 do 20 djevojaka i uvijek nastojimo naći neki prostor za treniranje. Imamo mi tu izuzetno dobru saradnju s upravom javnog preduzeća za sportske terene. Imamo i dobar odnos sa drugim klubovima koji, ajde da kažem, izađu u susret ukoliko djevojkama bude potreban neki dio prostora kad su njihovi termini za treniranje. U narednom drugom kolu nogometašice Čelka gostuju kod Željezničara 2011. u Bosanskoj Krupi. Za Sport Info, Mirsad Pripoljac. Toliko u večerašnjem izdanju centralnog Zenica Infa. O ovim i drugim informacijama i aktualnostima čitajte i na portalu zenicainfo.ba. Hvala za pažnju i doviđenja.